Oružane snage Rusije izvršile su grupni napad na veliko skladište municije na teritoriji brodogradilišta u Nikolajevu. Ciljevi su pogođeni preciznim oružjem dugog dometa sa mora, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Kijev nastavlja sa gomilanjem snaga i opreme u blizini linije fronta, a Rusi masovnim udarima te snage spremljene za kontraofanzivu lišavaju naoružanja, municije i goriva. Ukrajinci zato improvizovana skladišta municije prave i na teritorijama industrijskih preduzeća. Prethodnih dana su ruske rakete razorile velika skladišta u Termopolju, Hmeljnickom i Petropavlovki. U Hmeljnickom su odleteli u vazduh i američki britanski projektili sa osiromašenim uranijumom. Pošto su vetrovi u to vreme duvali u pravcu Poljske, u toj zemlji su se već suočili sa nekoliko puta povećanom radijacijom.